Sa brojem 74, Olimp Novi Sad, prvi u fitnessu 2008, dvostruki prvak NABE, rođen 56. Boris Petrov. Sa brojem 77, mislitelj Jugoslavije, 1969. Fitness Pančevo, veliki aplauz za Slobodana Pelića. Sa brojem 99, veliki šampion, višestruki prvak, čak 16 puta šampion, veliki Jugoslavije, prvak sveta, prvak Evrope, Petar Čelik. Izbrojem 110, iz Supermira iz Kraljeva, drugi na prvenstvu Jugoslavije, drugi i treći, Milenko Lazarević. Dobrovoljci, okrenite se levim bokom ka sudijama, dakle, gledajte se na vašu desnu stranu. Zatim, leđima ka sudijama. A onda, desni bok ka sudijama. I nekako ponovo licem ka sudijama. Idemo prvo na 7, obavezni poza u prvnog poziranja, prednja, dupla, biceps poza. Hvala. Idemo prednja, latissimus poza. Idemo, bočna, krutna poza. Svaka čast, hvala. Opustite malo. Bočna, triceps poza. Hvala. Idemo dupla biceps poza s leđa. Hvala. Idemo zadnja latissimus poza. Hvala. Idemo posljedna sedma poza, upravo poziranje. Poza za trušake i mišiće nogu. Hvala puno, uvođite se, nešto što sudije kažu. Zaradim brojem 110, nek izađe dva koraka napred, nek dođe ovdje na desnu stranu, cross ovo. I takođar sa brojem 99. Još malo, još malo, evo tako. Idemo, prednja, dupla, biceps poza. Thank you.
Slovenija, l'altissimo sponsor.